Menadžment bolnice Menine, kojoj prijeti zatvaranje krajem januara zbog nedostatka finansijskih ali i medicinskih sredstava, nada se brzom iznalaženju rješenja. Očekuju da će se narednih dana održati sastanak na nivou vlade. Očekujem nekakvo postupno razrješenje i možda dolaženje do neke ideje kako to da se riješi. Kao što ste naveli da je ovo nije prvi put i da smo mi već više puta bili u teškim situacijama, ali mislim da je ovaj put stanje najteže jer su finansijska sredstva nedovoljna, a nemamo nikakvu izvjesnost da ih možemo dobiti. I mislim da je ovaj put zaista bolnica na samoj ivici zatvaranja ako se vrlo brzo nešto ne reši. Bolnica ostvaruje prihode, najviše preko Fonda za zdravstveno osiguranje. Međutim, ta financijska sredstva nisu dovoljna. Mi ostvarujemo prihode najviše preko fonda, znači ugovora sa Fondom zdravstva Crne Gore, preko koga pružamo usluge građanima Herceg-Novog, a i ostalim građanima koji se zateknu na teritoriji Herceg-Novog kojima je pomoć potrebna. Međutim, ta sredstva koju mi na taj način ostvarimo zbog cijena fonda koje su jako minimalne u našem javnom zdravstvenom sistemu, ta sredstva su nedovoljna za finansiranje bolnice. Tako da nama dodatno nedostaje značajan dio sredstava da bismo nesmetano funkcionisali. Taj dio sredstava bi trebalo nekako obezbijediti angažovanjem vlade i resornih ministarstava do trenutka dok bi se status bolnice definitivno riješio i znao njen pravni status. Elez ističe i da su građani sa pravom uplašeni i da je taj strah u potpunosti opravdan. Ukoliko dođe do gašenja, smatra da će u pitanje biti dovedeni mnogobrojni životi, jer prva naredna bolnica koja može da pruži pomoć građanima je Kotorska opšta bolnica, koja također radi sa ograničenim kapacitetima. Svi znamo, da ne ponavljamo istoriju našeg grada, od kada je ovaj bolnica na ovim terenima i da je 3-4 države već promijenila i nije promijenila svoje mjesto i dalje tu i uvijek je bila na usluzi građanima Herceg-Novog. Njenim gašenjem zaista su to ozbiljni problemi, zaista će se dovesti brojni životi u pitanje. Prva naredna bolnica koja je sposobna da primi građane, da pruži pomoć kao opšta bolnica je Kotorska, koja ima i svoje ograničenje svojih kapaciteta, a da ne govorimo da je to ipak 40 km kojih je nekad jako, jako dugo u pojedinim stanjima, medicinskim stanjima. Da neki naši pacijenti teško mogu i do granice opštine, do Kamenara da stignu. U interesu je svih da bolnica, kakva god da je, mora da opstane. Kroz prethodni period smo često slušali informacije da smo uništeni, da od nas nema ništa, da to treba zatvoriti, da ne možemo da pružimo usluge kakvi smo. Ali ja uvijek kažem kakva god, ta bolnica spašava živote i potrebno je da ostane. A ono što njoj nedostaje u smislu nekakve savremene opreme i pružanja savremene medicinske pomoći, to se lako može u narednom periodu nadoknaditi. Odbornici lokalnog parlamenta održat će vanrednu sjednicu 21. januara na kojoj će se raspravljati upravo o statusu bolnice Menine. Nakon održanog protestnog skupa za spas bolnice Menine po nalogu osnovnog državnog tužioca iz Herceg-Novog na informativni razgovor u prostorije Centra bezbjednosti pozvan je jedan od organizatora protestnog skupa, Dragan Dado Miletić. Miletić je rekao da je dao izjavu o okolnostima pod kojima se organizovao skup kako bi se vidjelo da li ima elemenata krivičnog djela. Kazao je da je dao informacije o tome koliko je bilo ljudi, ko je držao govor, da li su poštovane epidemiološke mjere i da li je upoznat da shodno epidemiološkim mjerama koje su na snazi ne može da se okuplja na otvorenom više od 150 ljudi. Mogu da kažem da su svi poštovali mjere, držali distancu i nosili maske. To je bio veličanstven humanitarni skup za dobro cijelog grada, za zdravlje ljudi. Prosto mi je neshvatljivo da je tužilac mogao uopšte da reaguje, kazao je za radioteleviziju Herceg-Novi Miletić. Na osnovu njegove izjave tužilac će se izjasniti da li ima osnova za pokretanje krivičnog postupka. Pitanja osnovnom državnom tužilaštvu u Herceg-Novom uputila je i redakcija radiotelevizije Herceg-Novi.
Dom starih Grabovac u Risnu integrisan je u javni zdravstveni sistem. Ljekarima i zdravstvenom osoblju na ovaj način je omogućeno pisanje elektronskih uputa kao i recepata, što do sada nije bilo moguće. Na taj način biće unaprijeđen i način nabavke terapije i medicinskih sredstava neophodnih za kvalitetno liječenje i pružanje kontinuirane zdravstvene zaštite u ustanovi. Odluka je donijeta na sjednici vlade Crne Gore 29. decembra nakon što su predstavnici Ministarstva zdravlja, Ministarstva financija i socijalnog staranja, Fonda za zdravstveno osiguranje i menadžmenta Doma starih u Risnu ukazali na višegodišnje probleme sa kojima se suočava ova ustanova, a koji su se odnosili na dostupnost zdravstvene zaštite i nabavku medicinskih sredstava i terapije. Ljekari ove ustanove do sada nisu bili u prilici da izdaju elektronske upute i recepte, pa se često dešavalo da sistem na sekundarnom i tercijalnom nivou ne prepoznaje njihove zahtjeve, zbog čega su korisnici doma imali poteškoća u ostvarivanju zdravstvene zaštite i kvalitetnog liječenja kod specijalista kod kojih su upućivani. Ovom odlukom status zdravstvenih radnika ove ustanove bit će izjednačen sa zdravstvenim radnicima javnog zdravstvenog sistema u svim segmentima. Laboratorije Instituta za javno zdravlje, druge javne i privatne laboratorije koje se bave dijagnostikom infekcije novog koronavirusa od posljednjeg presjeka završile su analize i institutu dostavile rezultate za 3831 uzorak na novi koronavirus, među kojima je ukupno registrovano 1398 novopozitivnih slučajeva infekcije na COVID-19. U Herceg-Novom registrovano je 69 novoboljelih, te je u našem gradu trenutno inficirano 756 osoba. Od posljednjeg presjeka institutu je prijavljeno 8 smrtnih ishoda. Ukupan broj preminulih u Crnoj Gori povezanih sa COVID-19 infekcijom od početka epidemije iznosi 2474. Prijavljen je oporavak kod 2406 pacijenata. Uzimajući u obzir sve novo otkrivene slučajeve, kao i broj oporavljenih, ukupan broj trenutno aktivnih slučajeva COVID-19 u Crnoj Gori iznosi 13712. Od početka epidemije ukupan broj registrovanih slučajeva infekcije novim koronavirusom je 203746. U tri osnovna državna tužilaštva u Herceg-Novom, Nikšiću i Cetinju, primjenom instituta odloženog krivičnog gonjenja, rješeno je više od 250 predmeta tokom 2021. godine. Na osnovu primjene ovog alternativnog načina za okončanje predmeta u humanitarne svrhe, uplaćeno je 74.400 eura, piše Dnevni list Dan. U osnovnom državnom tužilaštvu u Herceg-Novom u prošloj godini institut odloženog krivičnog gonjenja primijenjen je na 113 lica koja su uplatila ukupno 29.100 eura u humanitarne svrhe. U najvećem broju slučajeva u Herceg-Novom ovaj postupak odloženog gonjenja je sproveden zbog krivičnog djela nepostupanja po zdravstvenim propisima za suzbijanje opasne zarazne bolesti, krivičnog djela ugrožavanja javnog saobraćaja i falsifikovanja isprava. Najveći projekat koji će Herceg-Novski parking servis realizovati u narednom periodu jeste uvođenje sistema naplate i kontrole putem videonadzora. To je onaj prioritet investicije koji mi moramo da završimo, to jeste kupovina dva vozila i implementacija toga sistema, a i samim tim praćenje kompletnog tog procesa. Šta to znači? To znači da ćemo mi smanjiti broj korisnika, to jeste broj zaposlenih na opštim parkiralištima, ljude koje mi imamo po sistematizaciji kao kontrolore, u buduće će to vozilo dobavlja taj dio posla, znači ono će biti mnogo brže, efikasnije i ono će registrovati veći broj korisnika u manjem vremenskom intervalu. Ako vam je jedan zaposleni tokom sedmočasovnog rada dnevnoga uočio tipa neki stotinjak vozila na opštim parkiralištima, samo vozilo će tih 100 vozila da evidentira u roku, reću sad malo, možda i previše 10 minuta. Eto, to je neki odmjer
i paralela kako možemo da gledamo te stvari. Znači, mnogo brže će se uočavati vozila i kontrola će biti mnogo efikasnija. Sistem takozvano oko Sokolovo, pored kontrole naplate parkiranja, kontrolisat će i nepropisno parkirana vozila, čime će se uvesti bolji komunalni red u gradu. Ako ste stali na mjesto za invalide, a nemate označenu oznaku koja obilježava da ste vi korisnik toga vozila sa mjesto invalide, to vozilo će da uoči i odmah će se odraditi prekršajni nalog kroz sistem. I vi nećete dobiti taj prekršajni nalog na samo vozilo, vi ćete ga dobiti na kućnu adresu. To je jedan primjer. Imate primjer parkiranja na pješačkom prelazu, parkiranje na trotoarima. Upaljena sva četiri žmigavca tamo gdje ima tabla da je zabranjeno zaustavljanje i parkiranje osim obilježenim parking mjestima. Znači, vi remetite saobraćaj i samim tim svjedoci smo da svaki dan autobusi lokalnog prevoznika ne mogu u nekim lokacijama da prođu zbog nepropisno parkiranih vozila. Ta vozila u tom momentu neće biti tamo parkirana zato što će ih sistem uočiti i njima će u roku 24 sata doći na kućnu adresu prekršajni nalog koji oni moraju da plate. To su neke stvari. Mi ćemo imati prohodnost kako treba, imat ćemo izmjenost pješaka, mislim da ćemo dosta uraditi po pitanju toga. A sami tim dovest ćemo red ko što i jesmo, zato smo tu i osnovani da uvedemo komunalni red, umirujući saobraćaj, da svako vozilo bude parkirano u parking prostor. Opština Herceg Novi bit će među prvim crnogorskim opštinama koje će uvesti ovaj sistem. Polovinom januara u našem gradu odmara 873 gosta, što predstavlja 156% ostvarenog prometa na isti dan 2021. godine, kažu podaci lokalne turističke organizacije. U hotelima je smješteno 150 gosti, od čega je 144 inostranih i 6 domaćih. Privatni smještaj biralo je 123 stranca, dok domaćih gostiju nema u privatnim domaćinstvima. U hostelima i autokampovima na području Herceg Novog trenutno nema registrovanih gostiju. Građani Srbije danas se na referendumu izjašnjavaju da li su za potvrđivanje akta o promjeni Ustava u oblasti pravosuđa. U konzulatu Republike Srbije u Herceg Novom, kao i ambasadi u Podgorici, neće biti otvorena birališta jer nije ispunjen zakonski minimum broja prijavljenih, odnosno nije se prijavilo 100 glasača. Državljani Srbije koji žive u dijaspori mogli su da se prijave za glasanje najkasnije do 24. decembra. Trebalo je da popune formular, odnosno zahtjev za upis u birački spisak da će birač glasati u inostranstvu i pošalju skenirani dokument, važeću ličnu kartu ili pasoš na e-mail adresu konzulata ili ambasade. Oni koji su se prijavili za glasanje do predviđenog roka, odnosno do 25. decembra, upućeni su da glasaju u matičnoj državi. Veliki broj državljana Crne Gore koji žive godinama u inostranstvu predstavljaju značajan resurs države. Prema mišljenju predsjednika Srpskog foruma građana Crne Gore iz Evropske unije i Švajcarske sa sjedištem u Cirihu, ove potencijale država, ali i lokalne uprave, nedovoljno koriste. Priliv novca u Crnoj Gori je veliki. Procenjuje se negdje na nekih 800 miliona euro. 520 miliona koje dolaze iz inostranstva od naših građana, to kontroliše Narodna banka Crne Gore. I to je nekoliko puta do nas potvrdio guverner. Međutim, svaki naš čovjek to malo ušteđevine njegove što donese u džep i to ne prijavljuje nikome. Kupi građevinski materijal, kupi neko imanje, kupi stan, kupi auto, kupi bilo šta, donosi taj novac u džep i nema evidencije o tome. Ali mi neke naše kalkulacije, kad znamo otprilike svaki čovjek koliko može na osnovu njegove plate da uštedi i da donese ovamo, izlazi negdje između 270 i 300 miliona godišnje. Plus ovih
520, to je oko 800 miliona. U redu, to je novac koji dolazi u Crnu Goru i ja bez imalo griže savjesti kažem da crnogorska dijaspora je jedno vrijeme čuvala socijalni mir u Crnoj Gori. Država bi trebalo da stvori povoljan poslovni ambijent za potencijalne investitore, ali da stvori i uslove za povratak mladih i obrazovanih ljudi koji predstavljaju također značajan resurs. Imate ljudi koji se bave biznisom tamo i koji bi rado preselili svoj biznis iz jedne evropske zemlje u Crnoj Gori. Ali on nema nikakve garancije. Nema neko da ga sasluša, da ga razumije. Niko ne može da garantuje njemu profit, ali ono što je donio i uložio, da mu to ne otide sutra na doboš. Eto, radi tih stvari. Čovjek bi ovdje zapošljavao radnu snagu crnogorsku koja je nezapošljena, koja mu je jeftinija nego na zapadu. Dažbine su jeftinije ovdje nego na zapadu. Onda imamo veliki broj mladih ljudi, visoko obrazovanih mladih ljudi koji su na zapadu gdje rade veoma uspješni. Ti ljudi bi se možda rado vratili ovamo da ima razumijevanje države prema njima. Krivokapić ističe i da bi dijaspora mogla da pomogne u lobiranju kako bi se ubrzao ulazak Crne Gore u Evropsku uniju. Budžetom opštine za ovu godinu planirano je da se izdvoji 15.000 eura za izdavačku djelatnost. Cijela suma biće raspoređena na konkursu koji je u skladu sa odlukom o sufinansiranju projekata u izdavačku djelatnost raspisao Sekretarijat za kulturu i obrazovanje. Konkurs je raspisan, trajao, kao što ste vi rekli, 30 dana. Prijavljeno, dobili smo 5 prijava. Komisija koja ima mandat da kažem da razmatra preliminarno te prijave bi trebalo tokom naredne sedmice, nadam se, da se sastane, da vide koliko od prispjelih prijava zadovoljava ono i formalno pravne uslove da uđe u dalju proceduru. Komisija predlaže sekretarijatu koje bi to projekte trebalo vrednovati, odnosno financijski podržati. Ono što je veoma važno napomenuti da opština Herceg Novi može da financira maksimalno 50% od ukupnog iznosa, traženog iznosa od opštine Herceg Novi, osim u onim okolnostima kada su projekti od posebnog značaja za razvoj crnogorske kulture i od posebnog značaja za razvoj našeg grada. Opština Herceg Novi je u prethodnom periodu podržala nekoliko dijela od posebnog značaja za afirmaciju kulture. Za ova dijela izdvajaju se sredstva i mimo raspisanog konkursa. Ja ću vas podsjetiti da smo mi u prethodnom periodu podržali, rekla bih, neka od kapitalnih izdanja, recimo kapetani Jedrenjaci Herceg Novog, gospodina Petra Palavršića, zatim rječnik romanizama gospođe Marine Stanišić i još neka djela, tako da na tom fonu ćemo i nastaviti dalje. Pojasnila je da sekretarijat nema uvidu u dospjele prijave koje su u zatvorenim kovertama, već da se time isključivo bavi komisija. Članovi razmatraju da li su prijave podnesene u skladu sa onim što je naznačeno u odluci. Komisiju sačinjavaju stručnjaci sa kojima sekretarijat ima izuzetno dobru saradnju. Selektor vaterpolo reprezentacije Crne Gore Vladimir Gojković odredio je spisak igrača koji putuju u Đer, gdje će utorak igrati susret prvog kola svjetske lige protiv Mađarske. Na spisku se nalaze Dejan Lazović, Marko Mršić, Uroš Vučurović, Marko Petković, Uroš Čučković, Vlado Popadić, Danilo Radović, Aleksa Ukropina, Miroslav Perković, Vladan Spajić, Dušan Matković, Vasilije Radović, Petar Tešanović i Jovan Vujović. Selektoru Vladimiru Gojkoviću u stručnom štabu pomagaće treneri Miodrag Matković i Milan Čirović. U jednoj situaciji gdje nismo mogli računati na sve igrače, ali možemo biti zadovoljni što ovi igrači koji su ovdje bili na pripremama, svi su sposobni da putuju. Znači, kao što vidite, vodimo 14 igrača, znamo da 13 ima pravo nastupa, jednoga više zbog ove sve situacije ako neko ne bude mogao da nastupi, ali nadam se ćemo imati sve na raspolaganju i u ovom momentu od ovoga što smo mogli da biramo, izabrali smo najbolji mogući sastav i možemo biti zadovoljni.
ovaj jedan novi ciklus, nova ekipa, ovaj, ali ima jedan dio igrača koji su već dugo u procesu i koji bi trebali da nose tu igru. Igramo veliki izazov protiv Mađarske na njihovom terenu, ali vjerujem da pogotovo i mladi igrači da će prije svega pokazati veliku želju za dokazivanjem i borbu za mjesto u timu za neke buduće izazove i da su spremni da odgovore na ovaj izazov. U Mađarsku trenutno putuje ovaj najjači sastav, osim Đurđića i Kandića praktično, koji su jedini bili pozitivni pa nisu ni prisustovali priprema. Uspjeli smo malo da se pripremimo, odradimo, ponovimo neke taktičke zamisli. Ostala su nam još dva treninga u Mađarskoj i radujemo se toj utakmici u ovom novom sastavu protiv jedne vrhunske ekipe. Posjećamo, reprezentacija Crne Gore brani titulu u svjetskoj ligi. Susret između Mađarske i Crne Gore igra se utorak u Đeru sa početkom u 18 časova. Sutra u toku dana u Crnoj Gori pretežno ili djelimično sunčano. Ujutru na sjeveru moguća kratkotrajna magla ili niska oblačnost. Vjetar slab do umjeren, sjevernih smjerova tokom noći u pojačanju. Jutarnja temperatura vazduha od -12 do 6, najviša dnevna od 0 do 16 stepeni.